Nastavljamo odgovorno. Iz Tuzle Viberom uključujemo Zijada Lugavića, gradonačelnika Tuzle. Dobar vam dan, hvala mnogo na izdvojenom vremenu i što govorite za program televizije Sarajevo. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Gospodine Lugavić, teški dani za građane Tuzle, za vas, ali i za sve nas, za cijelu Bosnu i Hercegovinu i šire. Danas je klanjana dženaza, evo za koliko osoba i kada će biti ukopani ostali ljudi? Velika tragedija je zadesila Tuzlu gdje je 13 korisnika usluga našeg doma zdravlja uslijed velikog požara izgubilo živote. Danas su obavljene prve 3 dženaze i 1 sahrana. Sutra imamo još 6, u nedjelju imamo 2 i čekamo još informaciju sa UKC-a i komemorativnog centra za još jednu osobu kada će biti planirana sahrana. U kakvom stanju su povrijeđeni štićenici? Trenutno se na UKC-u na liječenju nalazi 13 hospitaliziranih korisnika usluga doma penzionera. Jedan od njih je na respiratoru i on je nekako u najkritičnijem stanju, dok ovi ostali, kako doktori kažu, su stabilni. Je li obezbijeđeno sve ono što im je potrebno i šta im je u ovom trenutku najpotrebnije kada govorimo i o stručnom kadru, psihološka pomoć i lijekovi i zdravstvena pomoć? Imaju li sve ono što im je neophodno? Mi smo nastojali i nastojimo da pružimo svaku vrstu pomoći i podrške. Nakon što je ugašen požar u 21 sat i nekih 40 minuta 5. novembra u jutarnjim satima, odnosno 4. novembra u večernjim satima, radili smo ubrzano na evakuaciji preko 60 osoba sa 6. i 7. sprata. Nakon što smo završili evakuaciju, želim da se zahvalim i vatrogascima, pripadnicima policije, hitne medicinske pomoći i svim drugim uposlenicima i gradske uprave, civilne zaštite i uposlenicima doma penzionera na jednoj brzoj reakciji koji su stavili živote korisnika usluga doma penzionera ispred svojih života i na takav način, siguran sam, spasili još na desetine života. Odmah u jutarnjim satima smo imali 5.11. vanrednu sjednicu kolegija gradskog vijeća i zajedno sa kolegijom gradonačelnika donijeli smo određene zaključke, a nakon toga u 9 sati i 30 minuta smo imali odmah operativni sastanak kolegija gradonačelnika gdje smo donijeli niz zaključaka, imenovali smo nekoliko radnih timova i dali smo određene zahtjeve prema našem domu zdravlja. Jedan od tih zahtjeva je bio da se odmah na lice mjesta u dom penzionera Tuzla upute psiholozi, dakle, koji će biti na raspolaganju kako korisnicima usluga, tako porodicama, ali isto tako i pripadnicima policije koji su to noć bili tu i pripadnicima vatrogasne jedinice. Osim doma zdravlja imali smo podršku psihijatara, dakle iz Centra za socijalni rad i UKC-a Tuzla. Također smo zahtijevali jedan tim porodične medicine da bude na raspolaganju i još uvijek su u domu penzionera kako bi pomogli, dakle, u zdravstvenoj dijagnostici i zdravstvenoj podršci korisnicima usluga, posebno onima koji primaju redovnu terapiju, jer nam je na 6. spratu zbog uviđaja onemogućen pristup apoteci u domu penzionera, tako da smo uključili naš dom zdravlja i naše apoteke gradske da obezbijedimo sve lijekove kako korisnici usluga doma penzionera bi uzimali redovno svoju zdravstvenu terapiju. Osim toga je formirana još jedna komisija, odnosno radno tijelo koja je bila sastavljena od doktora, socijalnih radnika, uposlenika gradske uprave, uposlenika doma penzionera, čiji je zadatak bio da odmah sagledaju situaciju, dakle i smještajne kapacitete doma penzionera,
posebno sa aspekta dislociranja korisnika usluga sa 7. i 6. sprata na druge spratove, da vidimo kakvi su uslovi tamo, te da li je potrebno da izvršimo dodatno premještanje u neke druge objekte korisnika usluga. Odmah sam to u noć 5. dakle navečer dobio informaciju od ovog radnog tima da za sada nema potrebe za izmještanjem korisnika, njih je 150, samo malo da provjerim, 152 korisnika su dakle trenutno smještena tamo i da nema potrebe za dodatnim kapacitetima, da kapaciteti doma penzionera u Tuzli zadovoljavaju dakle uslove boravka. Tako su nam oni dali informaciju. Sljedeća komisija koja također radi na terenu jeste komisija koja treba da sagleda obim štete i da nam predloži, to su arhitekte i građevinci, da nam predlože dakle sve ove mjere koje treba da poduzmemo kako bismo u što kraćem roku izvršili sanaciju objekta doma penzionera i napravili uslove za nesmetan boravak i nesmetan rad ove ustanove na svim dakle spratovima, a također kako bi još više unaprijedili kvalitet usluge koji se tamo pruža. Dakle, veliki je broj aktivnosti koje provodimo. Evo trenutno sada u 17 sati imamo još jedan vanredni kolegij gradskog vijeća i gradonačelnika gdje ćemo im pružiti potpunu informaciju o svemu do sada urađenom, predložiti dodatne zaključke i da u ovakvoj sinergiji poduzimamo zajedno sve korake koji su potrebni kako bismo obezbijedili siguran i nesmetan smještaj korisnicima u domu penzionera i kako bismo napravili dugoročne planove za sanaciju ovog objekta sa aspekta sanacije štete, ali i stvaranja još boljih uslova za boravak dakle, korisnika u domu penzionera. Pomoć je potrebna u ovom trenutku i porodicama koji su izgubili svoje najbliže. Nažalost, evo, spomenuli ste zvanično 13 štićenika doma penzionera u Tuzli je stradalo. Gospodine Lugaviću, ima li zvanične informacije šta je zapravo uzrok ovog požara? Je li uviđaj završen? Ako jeste, šta je pokazao? Ja bih dodao ovdje jednu malu digresiju. Oni nisu štićenici, oni su korisnici usluga. Da. Dakle, mi smo imali još jednu radnu grupu, dakle, mog sekretara i uposlenika gradske uprave koji su obišli porodice poginulih, gdje su pružili im svu moguću podršku i gdje se grad Tuzla stavio na raspolaganje porodicama poginulih. Mi ćemo snositi troškove dženaza i sahrana također i svu drugu pomoć koju oni trebaju u smislu sahrana i dženaza. Mi ćemo biti tu sa njima. Također u tom timu su bili i doktori u slučaju da je nekome trebala pomoć, tako da smo bili pripravni i tu smo uz porodice poginulih. Što se tiče izvještaja o uzroku nastanka štete, jučer u popodnevnim satima tužilaštvo je dalo prve informacije gdje su naveli da je još uvijek uviđaj završen, ali sada treba raditi analizu prikupljenih podataka, te nakon što se obrade podaci i dobiju određene dakle, indicije i zaključci, on će izaći sa tačnom pravovremenom informacijom o uzroku nastanka požara. Tek kada ta informacija bude zvanična, onda ćemo mi moći da poduzimamo sve ostale korake koji su propisani zakonom. Nakon ove strašne tragedije otvorilo se zaista niz pitanja o sigurnosti i propustima. Evidentni su propusti u sistemu. Ko će odgovarati za ovo i evo, grad je osnivač doma. Kako je moguće da, iako se ukazivalo ranije na katastrofalne uslove u kojem su boravili korisnici, niko nije pravovremeno reagovalo? Je li moralo do ovog doći? Odnosno, mnogi misle da nije, da je ovo moglo biti spriječeno. Vidite, ja se ne bavim špekulacijama. Izjave moraju biti odmjerene, zasnovane na dokazima i zasnovane na informacijama. A u javnosti smo mogli vidjeti, oprostite što vas prekidam, mogli smo vidjeti fotografije, zaista katastrofalno stanje u kojem su boravili. Mi ovdje govorimo o tragediji koja se desila zbog dakle, požara.
a o uslovima se da raspravljati i mi smo na osnovu anonimne prijave koju smo dobili o takvim uslovima negdje oko 20. oktobra proslijedili upravnom odboru, gdje je upravni odbor gradskom vijeću dostavio informaciju o tom stanju i odgovore. Tada smo 28. napravili jedan zaključak o formiranju komisije, dakle koja bi izašla na teren da sagleda uslove u kojima borave korisnici, međutim desilo se neželjeni događaj i komisija nije mogla izaći na teren, ali će ta komisija izaći na teren i konstatovati sve one nedostatke u smislu pružanja kvalitetnih uslova, dakle boravka od hrane, od smještaja i svega, ali ne možemo reći da je to možda bio uzrok ovog požara. Dakle, uzrok požara je tragedija koja se desila je ogromna, a uzrok požara će identifikovati nadležna lica koja rade istražne postupke i oni kada budu to završili, onda ćemo govoriti o odgovornosti. I moramo ovdje da naglasimo također da je javna ustanova Dom penzionera Tuzla samostalno pravno lice koje je registrovano u sudskom registru, koje ima svoje organe upravljanja od direktora upravnih nadzornih odbora, a isto tako moramo reći da tužilaštvo Tuzlanskog kantona dakle vodi ovu istragu i oni kada budu konstatovali zbog čega je došlo do ovog požara, oni će, siguran sam, pokrenuti sve moguće postupke prema svima koji budu krivi za ovaj tragični događaj. Imate li vi informacije da tužilaštvo Tuzlanskog kantona provjerava navode, obzirom da se u pojedinim medijima pojavila informacija da provjeravaju navode ko su pravi vlasnici doma penzionera u Tuzli? Oni neka rade svoj postupak kako treba da ide, a ono što ja mogu da kažem u tom kontekstu jeste da je 2013. godine Gradsko vijeće grada Tuzle, odnosno tadašnje općine Tuzla, donijelo odluku o proglašenju javnim dobrom koje je dato na upravljanje domu penzionera, a sve na osnovu, dakle, samo malo da vam pročitam, dakle, radi se o javnom dobru povjerenom na upravljanje javnoj ustanovi u vlasništvu grada Tuzle uz napomenu da je svojevremeno Federalni fond penzijsko-invalidskog osiguranja 2009. godine izgubio spor protiv grada Tuzle i javne ustanove Dom penzionera Tuzla oko vlasništva nad pomenutim objektom presudom Vrhovnog suda Federacije Bosne i Hercegovine iz 2012. godine, presudom Kantonalnog suda u Tuzli iz 2009. godine i presudom Općinskog suda u Tuzli iz 2007. godine. Iz čega proizilazi, dakle, da nema privatnog vlasništva nad objektom doma penzionera u Tuzli. Druga je tužilaštvo, dakle, sa pravom vodi istragu i traži činjenično stanje, a u gruntu i u katastru je upisan, dakle, javno dobro državno vlasništvo. Evo samo još, molim vas, kratko, druga je ovo, nažalost, tragedija koja se dogodila u Tuzli. Prije toga su uhapšeni visoko rangirani policijski dužnosnici zbog seksualne eksploatacije maloljetnih djevojčica. Žrtve sistema su najmlađi i najstariji. Gdje smo zakazali i zašto oni koji bi trebali upravo da štiti najranjivije kategorije našeg društva u ovom slučaju su optuženi? Nisam vas čuo, molim vas, na kraju. Oni koji bi trebali da štite najranjivije kategorije našeg društva u ovom slučaju su optuženi, osumnjičeni. Što se tiče MUP-a Tuzlanskog kantona, ja ne bih mogao da dam bilo kakvo izjašnjenje. Dakle, obzirom da MUP Tuzlanskog kantona ne pripada gradu Tuzlu, nego pripada vladi Tuzlanskog kantona, je jedna stvar, nemio događaj, dakle, pogotovo sa maloljetnicima koji se desio, nije se desio u Tuzli, nego se desio od strane pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Živinicama i u Kalesi. Dakle, treba s njima tamo razgovarati, ali najveći zločin je zloupotrebljavati, dakle, maloljetne osobe i to se ne može riječima opisati kolika je to tragedija. Ja želim da vjerujem da naš pravni sistem funkcioniše,
Želim da vjerujem da svi oni koji su se ogriješili i najmanje o zakon moraju da odgovaraju. A isto tako želio bih da kažem da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, vodeći postupke protiv svojih kolega, pokazali maksimalnu profesionalnost da odrade svoj posao, a da oni to ne saznaju, i mislim da je i to s jedne strane pohvalno da su oni pokazali da nisu svi u Ministarstvu unutrašnjih poslova isti i da ima tamo dobrih i poštenih ljudi. Hvala vam mnogo, gospodine Lukavić, na izdvojenom vremenu i što ste govorili za program Televizije Sarajevo. Hvala vam.